Kap za dobar dan. Kad nasta večer, siđoše Isusovi učenici k moru. Uđoše u lađicu i krenuše na onu stranu mora u Kafarnaum. Već se ismrklo, a Isusa još nikako k njima. More se uzburkalo od silnog vjetra što je zapuhao. Pošto su dakle isplovili oko 25 do 30 stadija, ugledaju Isusa gdje ide po moru i približava se lađici. Prestraše se, a on će njima: ja sam, ne bojte se. Večer je. Učenici su uz more. Krenuli su na drugu stranu bez Isusa. Kako se to dogodilo? Drugi evanđelisti bilježe da ih je Isus poslao. Već je mrak, a Isusa još nikako k njima. Gdje su ga to očekivali? Svakako negdje na obali, a ne kako ide po moru i približava im se. More se uzburkalo, život se znade često uzburkati, postane nemiran, teško nam se nositi s njim. Isus hoda po svemu tome. Njegovoj nozi ništa nije zapreka, ni čitav ovaj svijet, niti sav naš život. Isus uvijek nađe načina da dođe do nas. Želi da ga prepoznamo, da se ne bojimo, da svoje srce oslobodimo straha, da budemo slobodni. U prepoznavanju Isusa u svojoj blizini naši strahovi nestaju. Uzburkanosti mora našega života više nam ne predstavljaju zapreku. Ivan nastavlja da su se tada našli odmah na drugoj obali. Prostor i vrijeme, voda i zrak za Isusa ne predstavljaju problem. Njegova snaga i božanstvo nadilaze kategorije svijeta i ograničenja ljudskosti. Strah nije nikada dobar, pa niti onaj strah koji nas navodno čuva. Ne smije nas strah čuvati. Jedino ljubav je prava zaštita. Jedino ljubav može čuvati. Jedino ljubav ostavlja slobodu netaknutom i neugroženom. Prepoznajmo i danas Isusa prisutnog i njegove korake na valovima našega života. Uzburkanost ili ne, on je tu.